Gozdanika, poštovani gledaoci, gospodin Denis Hadžović, generalni sekretar Centra za sigurnosne studije. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče vama i vašim gledalcima. Gospodin Hadžoviću, ima li razloga za bilo kakvu paniku, bilo kakvu zabrinutost nakon ovih najava o naoružavanju Republike Hrvatske i Srbije? Jer evo, u proteklom periodu je bilo i nekih oštrih riječi na toj relaciji. Pa, po mom mišljenju, nema razloga za trenutnu zabrinutost. Ono što ima, to je da malo obzrivije patrimo šta se dešava na generalnom planu, odnosno šta se dešava na nivou međunarodnih odnosa koji su sad u nekoj prelomnoj, da kažemo, fazi i pojavljuju se neki novi igrači koji skidaju sa trona hegemon Amerike koji je bio u proteklih 20 godina, odnosno nakon završetka hladnog rata. Ono što može možda zabrinjavati, ali više, da kažemo, naše prijatelje iz Evropske unije i NATO, a to je možda strateško vezivanje Srbije za Rusiju u dijelu naoružanja, jer je li ovo nije samo kupovina, ovo je strateško opredeljenje da će vam oni i snabdjevati i sa municijom i sa opremom i vršiti remont, tako da dolazite u neku zavisnost od Rusije na tom planu, tako da je to, kažem, više interno pitanje i kako Srbije, tako i Evropske unije i NATO-a koji svrstavaju Srbiju ipak u evropski milje. Hrvatska se opet s druge strane vezala za Sjedinjene Američke Države i od njih očekuju pomoć, ali dobro, što pitanje? Hrvatska je, da kažemo, od 2009. ulaskom u NATO riješila većinu svojih sigurnosnih problema. Ono što je potrebno je da kao kredibilan član te organizacije sama da doprinos u globalnoj odbrani, odnosno je li načelima NATO-a, ali mislim i to ne treba posmatrati zdravo za gotovo. Evo, Hrvatska, otkako je članica NATO-a od 2009. nastoji da obnovi svoje borbene avione i tako još uvijek imamo, evo, 6 godina nakon toga još uvijek dilemu da li su to povoljni uslovi ako se kupi F-16 američki ili švedski Gripen. Tako da je to priča koja traje. Evo i ove najave. Znači, neće biti ništa instantno u slučaju Srbije, a vjerojatno će se postaviti pitanje ekonomske opravdanosti jednog takvog aranžmana. Da kažemo, u okviru NATO-a su mnogo kvalitetniji ti offset aranžmani kada se nastoji pomoći svojoj privredi, kada kupite neku veću količinu naoružanja, da kažemo, to je dvostruki neki benefit sa traži, ali kažem, evo i Hrvatska koja je u sigurno boljoj ekonomskoj situaciji od Srbije, od Bosne i Hercegovine i sa opremom već je modernizovala jedan dio toga, tako da, kažem, vidit ćemo šta će se dešavati. Koliko je ovo na neki način predstava za javnost, obzirom da neki tvrde da je Vučićeva namjera da napravi neki balans između toga da želi ulazak u Evropsku uniju, ali ne i NATO? Pa dobro, oni imaju od 2007. tu proglasili su u Skupštini jednom deklaraciju o vojnu neutralnost, ali mislim, Srbija u ovom trenutku više od Bosne i Hercegovine sarađuje sa NATO članicama. U okviru NATO oni preko 200 godišnjih aktivnosti imaju, znači, mnogo više od Bosne i Hercegovine koja je opredjeljena za NATO. Tako da, kažem, sve treba posmatrati u nekom balansu. Ne vidim nekakav veliki problem, pogotovo, kažem, u ovom trenutku. Ako i bude takav aranžman, on će se odvijati u nekakvom dugoročnijem periodu. I, kažem, vidit ćemo dakle će Srbija naći tih 5 milijardi koje je obećala. Mislim, u njihovim ekonomskim uslovima i prioritetima ekonomskim, kao što su i u Bosni, nisam baš siguran da se vrlo lako mogu iznaći. Ali ono što je sigurno potrebno je da i Srbija zanovi svoje oružane snage, odnosno modernizacija, tako i Hrvatska i Bosna i Hercegovina će u nekom trenutku morati također da se odluči za modernizaciju svojih snaga. I tako da bi ja više to sagledavao kao modernizaciju, odnosno zanavljanje svoje stare opreme, svog starog Fiću. Bacate na otpad jer više nije upotrebljiva, kupujete neko vozilo. Iz Ministarstva odbrane su rekli da sad, za sad, jeli, para nema za obnovu naoružanja. E sad, kakav je vaš pogled, stav, kakvim naoružanjem trenutno raspolažu zemlje regije i gdje je u tom kontekstu Bosna i Hercegovina? Pa Bosna i Hercegovina, Makedonija, Albanija, Srbija, veoma zastarela oprema. To je ono što nešto smo dobili putem donacija u Bosni i Hercegovini u okviru opremi i obuči programa. To je nešto što je malo modernije, ali to ako imate podatak da je samo 70% naših transportnih auta, kamiona, zrelo za otpad, dovoljno vam to sve govori.
Hrvatska je nešto uspjela malo obnoviti s obzirom na bolju ekonomsku situaciju, na potrebe jednostavno da se pristupi na to, pošto morate biti kompatibilni i sa sistemom veza i sa sistemom naoružanja. Znači, da bi mogli sarađivati i ostvarivati punu efikasnost, vi morate modernizovati nešto. Srbija koji Hrvatska, mi preko 85% troškova budžeta ide na lične doprinose i naknade uposlenika. Znači, u tih 15% vi morate imati operativnu sposobnost da možete voziti, da možete učiti engleski jezik, da možete ići na seminare, tako da vrlo, vrlo mali procenat ostaje za modernizaciju, tako da je ovo jedan vid, možda da kažemo, potrebe da se bude što jači na političkom planu i ovim vidom da se malo poboljša i taj segment, jer ipak je vojska još uvijek, nažalost, jedan veoma značajan faktor vanjske politike. Gospodine Hadžović, hvala lijepo što ste izdvojili vrijeme. Bili gost Dnevnika TV1. Pozdrav će u budućem radu. Hvala vama.